Mu'temiri iz Bosne i Hercegovine sinoć su otputovali na umru. Šerijatski vodič dr. Zuhdi Efendija Adilović izvještava nas iz Mubarek Medine o aktivnostima Mu'temira. Hvala Allahu Đelešanhu, jutro smo na vrijeme sletili na aerodrom, uspjeli da dođemo u Medinu i hotel u kojem smo smješteni. Pred sami podne namaz uspjeli smo zadužiti sobe i smjestiti se i na vrijeme doći u harem da klanjamo podne namaz zajedno sa ostalim muslimanima. Ramazanski ambijent je ovdje predivan, puno je svijeta, harem je pun. Alhamdulillah, svi su naši mu'temirini, dobro i zdravo. Oni koji su prvi put, naravno, su najviše ushićeni i postepeno se snalaze u svemu ovome. Molim Allaha Đalešanuhu da nam ukabuli, da nam olakša sve što prestoji ovih dana. U organizaciji Ureda za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini na ramazansku umru otputovala je grupa od 39 mu'temira. Ramazanska umra će trajati do 11. aprila i to je posljednja umra u ovoj hidžretskoj godini u organizaciji ureda.